Lijep vam pozdrav, cijenjeni gledatelji i gledateljke. Sretan vam dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Dobrodošli u otvoreni program radiotelevizije Tuzlanskog kantona Bosna prkosna od sna, koju smo priredili u čast 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. To je dan koji je izuzetno značajan za našu historiju, jer tada su građani odlučili da će izaći iz tadašnje Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije. 2.780.683 građana glasalo je. Izlaznost je bila 63,6%. Od njih 99,7% glasalo je za nezavisnu i samostalnu Bosnu i Hercegovinu. Slijed znamo. Barikade u glavnom gradu Sarajevu i barikade u gradovima Bosne i Hercegovine. Kulturom sjećanja mi ćemo podsjetiti na ovaj značajan datum, ali ćemo i dati odgovore na pitanja koja su postavljena pred nas za ovaj značajan datum, a ti odgovori jesu kako sačuvati i graditi nezavisnu i samostalnu Bosnu i Hercegovinu. Ja ću to danas učiniti sa svojim gostima, to je Izet Šabotić, univerzitetski profesor. Dobrodošli profesore i sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Hvala, hvala na pozivu. Dobar dan vama, dobar dan svim gledaocima i iskoristio bih priliku da svim građanima Bosne i Hercegovine čestitam Dan nezavisnosti. Vehid Jahić, novinar, dobro nam došli i sretan vam Dan nezavisnosti. Hvala vama i gledaocima također svima. Sefudin Tokić, koji je bio zastupnik u prvom sazivu Skupštine Republike Bosne i Hercegovine. Dobrodošli i sretan dan nezavisnosti. Hvala vam i čestitke svim građanima Bosne i Hercegovine. Fikret Muslimović, umirovljeni general Armije Republike Bosne i Hercegovine. Dobro nam došli i sretan dan nezavisnosti. Hvala velika. Iskoristit ću priliku da svim ljudima u Bosni i Hercegovini i izvan, koji se identificiraju sa vrijednostima naše domovine Bosne i Hercegovine, čestitam ovaj veliki dan, Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Prije nego što krenemo sa našom oficijelnom pričom, ja ću zamoliti našu režiju da nam pusti domoljubni spot koji je radio naš Edin Haradžić, dobitnik najvećeg priznanja Zlatni Ljiljan. Ostavi nam zemlju Bosnu,
čista duša, hrabro glava, od Rabba joj vječno slava. Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Dan koji slavi hrabrost naroda u odlučivanju za suverenu budućnost koja nosi prosperitet. Rudnik soli Tuzla. 1. mart 1992. godine je dan kada su se punoljetni građani Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine opredijelili za nezavisnost i ravnopravnost svih njenih građana i građanki. Sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine želi vam Javus Company. Neka dan nezavisnosti bude podsjetnik na važnost jedinstva i ravnopravnosti svih naroda Bosne i Hercegovine. Sretan dan nezavisnosti želi vam Evropski univerzitet, Brčko distrikt i Kalos Tuzla. Danom nezavisnosti slavimo zajedničku volju naroda Bosne i Hercegovine za slobodom i nezavisnošću. Sretan dan nezavisnosti želi vam Global Ispat Koksna industrija Lukavac. Čestitamo svim građanima Bosne i Hercegovine na danu koji simbolizuje hrabrost i odlučnost za bolju budućnost. Sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Lukavac Cement. A neka dan nezavisnosti bude dan ponosa, sjećanja i obaveze prema zajedničkoj domovini Bosne i Hercegovini. Sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine želi vam TTU Energetik Tuzla. U ovom danu nezavisnosti slavimo zajedničku volju za demokratijom, suverenitetom i mirnom budućnošću. Sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Tim CNC. Vraćamo
vraćamo sa našim gostima u studiju i temi, a to je podsjećanje na 1. mart, dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Gospodine Tokiću, mi znamo da je dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine jedan od ključnih datuma za historiju Bosne i Hercegovine. No, predstavnici političkog, društvenog i javnog života tada saglasni su u jednom, da se referendum mora desiti i da su za referendum glasali građani Bosne i Hercegovine. Kako je došlo do te činjenice da se referendum mora održati? U principu istaću nekoliko bitnih činjenica koje su prethodile referendumom. Dakle, razlike u pristupu rješavanja jugoslovenske pa i bosansko-hercegovačke krize su bila narasla do velikih tenzija i zadnjih 6 mjeseci se to počelo odvijati jednom, kako bi rekao, finskom brzinom. Negdje sredinom oktobra Skupština Socijalističke republike Bosne i Hercegovine je donijela odluku i deklaraciju o nezavisnosti i suverenosti države Bosne i Hercegovine i tome je uslijedila i reakcija medijski prepoznatljiva od strane Radovana Karadžića, koji je tada na tu deklaraciju i na tu raspravu u Skupštini odgovorio prijetnjom da će nestati jednog naroda. Sa raspadom Jugoslavije Bosna i Hercegovina našla na raskršću šta učiniti. Vrlo je važno istaći činjenicu da sve ove aktivnosti koje ću ja navesti nisu bile rezultat odluke bosansko-hercegovačkih institucija da se izađe iz Socijalističke federativne republike Jugoslavije, nego bila reakcija na činjenicu da se Jugoslavija već raspala. Činjenicom da su svoje odluke i Hrvatska i Slovenija donijele o nezavisnosti i da je taj proces znatno ranije bio izveden tokom 1991. godine. Sredinom januara oficijalno je institucije države Bosne i Hercegovine i Skupština usvojile deklaraciju o nezavisnosti koja je upućena na odluku Banditerove komisije koja je svojom odlukom, dakle, komisije, relevantne komisije koju je predsjedavao predsjednik Ustavnog suda Francuske, donijela odluku da se sve republike, federativne republike, sve republike federativne Jugoslavije mogu izjasniti o nezavisnosti. I 14. mislim da je januara jedna takva odluka donešena i upućena je Banditerove komisiji sa zahtjevom da Bosna i Hercegovina izražava želju za nezavisnosti i Banditerova komisija, odnosno arbitražna. Ta komisija je donijela odluku u kome je rekla da Bosna i Hercegovina ne zadovoljava kriterij nezavisnosti s obzirom da u tim odlukama o suverenitetu, odnosno deklaracijama i nezavisnosti države Bosne i Hercegovine nije navodno učestvovao srpski narod. Ali da bi zadovoljila kriterij, trebala bi institucije države Bosne i Hercegovine donijeti odluku o referendumu gdje bi se svi građani izjasnili o statusu Republike Bosne i Hercegovine. Na takvu odluku Banditerove komisije uslijedila je zasjedanje Skupštine Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine pred kraj januara, koja je trajala de facto više od 2 dana, odnosno u rano ujutru je donešena odluka o zakazivanju referenduma i organizovanju referenduma 29. odnosno 1. marta 1992. godine, nakon te odluke uslijedila su i priznanja i prije referenduma, dakle, Bugarska je priznala nezavisnost države Bosne i Hercegovine, ali na bazu referenduma, kada su prezentirani rezultati i na bazi posmatrača međunarodnih koji su prisustvovali tom referendumu, to priznanje je uslijedilo od većine država Evropske unije, odnosno ne tada Evropske zajednice, odnosno Vijeća sigurnosti i Savjeta bezbjednosti, tako da je Bosna i Hercegovina u tom procesu 22. maja i oficijalno primljena u Ujedinjene nacije. Podaci o tome postoje. Procenat ljudi koji su se izjasnili za suverenu državu Bosnu i Hercegovinu po pojedinim gradovima pokazuju da nije tačno da se izjasnili samo Bošnjaci i Hrvati, da, jer uzmite zbir recimo brojeva stanovništva srpskog i bošnjačkog i hrvatskog, procenat izašli na referendum, a 97%, ja mislim da je od svi izašli, glasalo za nezavisnu, suverenu državu Bosnu i Hercegovinu, ravnopravnih
građana i naroda, pa nabrojani narodi koji su bili konstitutivni, pokazuje da taj referendum nije imao karakteristiku etničkog izjašnjavanja, nego građanskog izjašnjavanja i da je veliki broj ljudi koji nisu pripadali etničkim skupinama, ni tadašnjih muslimana, ni Hrvata, glasao za nezavisnost države Bosne i Hercegovine. To su bili historijski važni datumi, mislim da su institucije države Bosne i Hercegovine, posebno Skupština Republike, Srpske Republike Bosne i Hercegovine, pravovremeno reagovala i iznijela taj teret u tim trenucima, bez obzira na pritiske, prijetnje koje su postojale od strane srpske politike, koja je očito imala namjeru sasvim drugačije ciljeve. I želim još jedan put istaći, pogrešno je govoriti da smo mi donosili odluke o izlasku iz Jugoslavije. Ne, Jugoslavija se već raspala i mi smo tražili rješenja kako u stvari u postojećoj situaciji u saradnji sa međunarodnom zajednicom, njihovim preporukama naći rješenje za opstanak države Bosne i Hercegovine, odnosno tada Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine. Gospodine Muslimoviću, vi ste bili čovjek zadatka, operativac i veliku ulogu u stvaranju nezavisne i samostalne Bosne i Hercegovine imala je armija naše domovine. O toj vojnoj ulozi svakako ćemo govoriti u nastavku emisije, no vi, čini mi se, u 18 sati večeras promovirate knjigu koja je posvećena našem državniku Ali Izetbegoviću. Koliko je to vaše štivo, prilog historijskoj istini? Da, mislim da me raduje što se poklanja pažnja medijska danu nezavisnosti. To je bez onoga što ja znam pridjeva možda i tako dalje. To je u stvari najznačajniji datum u novijoj historiji Bosne i Hercegovine. Tom datumu su prethodile mnoge aktivnosti koje su izazvale, već proizvele vrlo, vrlo tešku sigurnosnu situaciju. Glavna karakteristika tih procesa do 1992. godine, do dana nezavisnosti, u stvari to su bile prijetnje sigurnosti i opstanku Bosne i Hercegovine, pogotovo prijetnje sigurnosti i fizičkoj i svakoj drugoj sigurnosti ljudi koji se nisu svrstavali uz politiku koja je bila najdirektniji organizator destrukcije i političke i svih drugih strana destrukcije protiv Bosne i Hercegovine. Zato kažem, raduje me da se o tome razgovara. Naš Sejfudin je iznio vrlo važne činjenice, ali treba i često pominjati da se one dobro upamte. To je taj 14. oktobar 1991. godine, kada je usvojena platforma o budućnosti Jugoslavije. I tada su u stvari naši politički predstavnici, među kojima je bio i gospodin Sejfudin, bili decidni u tome da Bosna i Hercegovina neće opstati u Jugoslaviji, da će opstati u Jugoslaviji samo ukoliko Srbija i Hrvatska kumulativno, znači jedna i druga država, budu u sastavu te zajednice. Ukoliko Srbija i Hrvatska budu sastavni dio, jel tek tada, a Slovenija je nešto drugo. Drugi uslov je bio da se donese deklaracija o suverenitetu Bosne i Hercegovine, da se priznaju njene granice, one granice koje su tada bile aktuelne u okviru SFRJ. Poznato je da je tada došlo do tih sukoba u parlamentu i da su tada predstavnici SDS-a, da su oni demonstrativno napustili taj skup. Na tom skupu, dobro se sjeća još bolje, jer je on donosio i glasio za memorandum koji je tada usvojen uz ovu platformu. Memorandum je u stvari potvrdio te pravce i okvire gledanja na taj rasplet, odnosno kako izaći iz te situacije u kojoj smo tada bili.
To je bilo jako, jako teško vrijeme. Mislim da nikada u historiji Bosne i Hercegovine nije bilo takve ni političke mobilnosti, ni takvog intenziteta vojnih aktivnosti koje su u smjeru, čiji je smjer bio ugrožavanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine. Rat u Sloveniji, pa rat u Hrvatskoj, sve oružane formacije koje su bile JNA, je li tako, pod kontrolom Beograda, one su došle na teritoriju Bosne i Hercegovine. Tada, to znači u to vrijeme, nije sigurno u svijetu bilo nigdje parčeta zemlje, otprilike ovoliko koliko je Bosna, da je bio zasićeniji vojnim potencijalima, ljudstvom i naoružanjem, opremom. I ta situacija koja je bila tada, ona je sama po sebi bila jedna prijetnja, jedan pritisak. Jel tako, na političko vojstvo u Bosni i Hercegovini da prihvati ta rješenja u skladu sa velikosrpskom politikom. Mislim da se tada odvilo i drugi procesi koji su bili užasavajući, bar kako sam i ja tada procjenjivao, jer sam smatrao da ja to razumijem. I bio sam kao i drugi, baš sam u to vrijeme razgovarao sa Sekundom, jer je sve nas zabrinjavalo to stanje. Je u stvari uporedo su to, znači sa ovim procesom jačanja prijetećih vojnih potencijala u Bosni i Hercegovini, bio je taj proces u cilju slabljenja subjekata odbrane Bosne i Hercegovine. Tako da je već od 90. godine se pristupilo oduzimanju naoružanja od teritorijalne odbrane i svo naoružanje teritorijalne odbrane, to je bilo respektivno naoružanje, ono je stavljeno pod kontrolu JNA. S druge strane, također u smislu slabljenja imamo to da su jedinice teritorijalne odbrane i štabovi teritorijalne odbrane u Bosni i Hercegovini koji su bili na teritorijama pod kontrolom SDS-a. Oni su sada tada u to vrijeme također distancirali od institucija državne, od znači zvanične teritorijalne odbrane i priključiti se ovim formacijama, jel tako, pod kontrolom Beograda, odnosno uz JNA. I niz drugih parametara ima koji su bili jedna ogromna, ogromna prijetnja. Ne izuzimajući ono što su ove razne grupe divljačke, rekao bi, prijetile i pjevale pjesme, jel tako, četničkog sadržaja, prijetile pokoljima, prijetile pogromima, što je izazvalo strah i strepnju u našem narodu. U to vrijeme se događao i taj proces da formiranja ti takozvani srpski općina i srpski autonomni oblasti, gdje se u stvari odvijao proces otkazivanja poslušnosti, lojalnosti organima vlasti iz Sarajeva. Ja sam bio tada onaj parametar koji je meni na neki način ohrabrivo me, jel, to sam sve vrijeme živio, ja sam do tada živio sa tim problemom, jer sam do toga vremena već iz tih razloga i napustio JNA. Meni je bila zadivljujuća politička zrelost ljudi koji su bili u političkim strukturama, jel, u predsjedništvu, u vladi, u parlamentu. Naravno, i zna se, bila je diferencijacija, znalo se otprilike kako ko misli i u kojem pravcu djeluje, ali ovaj dio koji je bio identificiran sa onim što je bilo bitno za mir, za očuvanje mira, jel tako, za očuvanje Bosne i Hercegovine i njenih građana, taj dio ljudi je zaista impresivan bio po meni i po pogledu obrazovanja i razumijevanja i tumačenja tih događaja i tako, i to je ohrabrivalo. I iz tog potencijala, te zrelosti, u stvari proizašlo je da je već u decembru, mjesecu 20. decembra podnesen zahtjev Evropskoj komisiji za međunarodno priznanje, da je već 20. januara predsjedništvo Bosne i Hercegovine uputilo prijedlog parlamentu. I do kraja ove emisije Put Bosne i Hercegovine ka međunarodnoj zajednici. Profesore, čuli smo politički ambijent
nastanka referenduma. Koliko je značajan referendum sa historijskog stajališta? Pa i referendum i sve ono prije referenduma jako je bitno sagledavati u jednom historijskom kontekstu. 32 godine su prošle, to je dovoljna jedna vremenska distanca gdje možemo da imamo potpuno objektivan pogled na sve te događaje. A njih je jako puno bilo i malo se moramo vratiti historijski ovako na 70. godine, odnosno na Ustav iz 74. godine. Otprilike sa Ustavom počinju neki procesi u tadašnjoj zajedničkoj državi Jugoslaviji, socijalističkoj Jugoslaviji. Naime, srpski politički vrh ili srbijanski politički vrh i intelektualni i vjerski nije apsolutno bio zadovoljan sa Ustavom. Izgubila se jedna dominacija srpskog političkog vrha u državi i naravno oni su to svoje nezadovoljstvo iskazivali stvaranjem jedne projekcije o srpskoj državi, srpskoj dominaciji u toj zajedničkoj državi. I to je rezultiralo poznati memorandum iz 1986. godine Srpske akademije nauka koji je predviđao stvaranje velikosrpske države. I naravno odatle su počeli sve intenzivniji problemi u toj zajedničkoj državi. Oni će već 90. godina imati tu svoju kulminaciju. Započeće taj proces disolucije Jugoslavije. On započinje naime na vanrednom kongresu, 14. kongresu Saveza komunista. Na tom kongresu se vidjelo da nisu iste percepcije gledanja na budućnost države i političkog vrha. Savez komunista je bio najsnažnija ideološka i politička snaga u državi. Tu nema suglasja i znamo da je slovenačka delegacija napustila jer nije željela prihvatiti ono što je Milošević i srpska partijska organizacija nametala. Nakon toga je uslijedilo što je uslijedilo i u toj disoluciji, iako se pro forme srpski politički vrh zalagao za opstanak Jugoslavije, on je prvi počeo da ruši tu zemlju. Prvi je donio novi ustav, donošenjem ustava iz 1990. srbijanskog ustava, urušio se ustavno-pravni poredak autonomnih pokrajina Kosova i Vojvodine. Zatim su i druge republike donijele ustav i Bosna nije, i Crna Gora. Bosna je donijela samo amandmane i već je izvjesno bilo da je teško opstati u toj zajednici u takvim okolnostima kad se na političkoj sceni pojavljuje jedna politička figura, da kažem, kao što je Slobodan Milošević, koji je imao zadatak provedbu tog velikodržavnog srpskog projekta. I naravno ti problemi će doći do izražaja kada se provode prvi višestranički izbori i kad se postavlja pitanje daljeg ustrojstva Socijalističke federativne Republike Jugoslavije. Bilo je očito da saglasnosti nema. Održavani su ti sastanci, ovi političke strukture bolje su upoznate, ali ono generalno što se historijski bilježi da je već tada bilo izvjesno da je Jugoslavija ušla u jedan proces disolucije. Taj proces disolucije se nastavio sa činjenicom da je politički srbijanski vrh imao potpun uticaj na JNA, da nije sarađivao sa predsjednikom tadašnjeg Saveznog izvršnog vijeća Markovićem i da je vodio svoju jednu velikodržavnu politiku. U takvim okolnostima donesene su neke ishitrene
i odluke, jedna od tih odluka jeste ona iz marta 1991. godine, kad se državnim pućem u Beogradu pokušala preuzeti vlast i zavesti vanredno stanje, što je predsjedništvo odbilo. Nakon svih tih događaja izvjesno je bilo da je ta jugoslovenska agonija sve teža i da te unutrašnje političke snage nisu u mogućnosti riješiti taj problem. Imamo uključivanje Evropske zajednice da pomogne jednostavno u rješavanju tog jugoslovenskog problema. I ti pokušaj Evropske zajednice su bili uzaludni, tako da je Evropska zajednica donijela jedan važan dokument 18. oktobra 1991. godine, a to je okvirni plan za rješavanje jugoslovenske krize. I ponudila dva rješenja. Jedno rješenje je bilo stvaranje nezavisnih republika, nezavisni od republika nezavisnih država, i drugo rješenje da se mogu savezi tih država stvoriti. Sve tadašnje republike su prihvatile to rješenje, osim Srbije, osim Miloševića. Milošević imao dodatne zahtjeve. Jedan od tih zahtjeva jeste bio da o sudbini Jugoslavije ne odlučuju republike, nego narodi. U međuvremenu potpunu kontrolu nad jugoslovenskom armijom je uspostavio politički vrh Srbije i to je bio jako veliki problem. Ovo što je general govorio i general je više upućen, mi to danas posmatramo kroz historijske činjenice. Jugoslovenska narodna armija, osim što je u Bosni i Hercegovini jednostavno eliminisala ulogu teritorijalne odbrane, barem tamo gdje su nesrpske, da kažem, opštine bile, naoružava otvoreno srpsko stanovništvo u Hrvatskoj i u Bosni, i izvjesno je bilo da će doći do rata. I do rata je i došlo, prvo u Sloveniji onaj kratki rat u junu mjesecu, a kasnije u Hrvatskoj. I samo u Bosni historijske činjenice ukazuju da je preko 100.000 cijevi podijeljeno u opštinama sa srpskom većinom. Tako da je u takvom ambijentu su se događale ovi procesi koji su vezani za referendum i nezavisnost države Bosne i Hercegovine. Hvala vam, profesore Šabatiću. Vi ste, gospodine Jahiću, za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu javno govorili i pisali o tim dešavanjima. Koliko su mediji u Bosni i Hercegovini pratili i izvještavali o procesu proglašenja nezavisnosti 1. marta i koliko su ti medijski narativi oblikovali javno mišljenje u to vrijeme? Pa mediji su uvijek lakmus papir političko-socijalne stvarnosti. To je i danas. Samo su događaj drugačiji. I tad je bilo dosta podijeljeni. Tad je već došlo vrijeme kad, uvjetno govorim, srpska strana ima, ili srbijanska ima svoje medije, Hrvatska i Bosna su tu negdje inklinirale jedna prema drugoj jer su pružali otpor srbijanskoj agresiji koja je bila bjelodano jasna stvar svim ljudima okolo. I nije u pitanju samo priprema referenduma. Te podjele su znatno ranije se osjetile. Tad su, ja vam mogu reći, ja sam pisao takve tekstove, nije me stid danas da ih ponovo objavim i mogu ih braniti, apsolutno. Ali znam kolege koji su, na primjer, navijali za JNA sve dok nisu u Bosnu došli. Onda, jednostavno nismo svi bili isti. Ja sam, što se mene tiče, što se moje novine tiče, oslobođenja,
mi smo pokušali biti korektni onoliko koliko se moglo. Naravno, bilo je nekoliko listova SDA koji su znatno radikalnije štitili ono što danas govorimo, bosanska politika. Tu moram priznat, tako je bilo. Ja sam u unutrašnjoj političkoj rubrici oslobođenja imao uglavnom Srbe, ljude, sjećam se i dan danas, s kojima sam ja private bio korektan. Ali su jednostavno bili ljudi koji su navijali, pa jedan od njih, Ljubo Grković, je postao sekretar lični Karadžićev, kasnije onda Janković, Matrak, pobjegli su Ja sjećam, mene predrat poslali na Kosovo, ja bio 7 dana, pisao, ni jedan mi tekst nisu objavili, kaže, hajde vratiti se, svi pišu jedno, ti pišeš drugu. Ja jednostavno cijenim sistem kao instituciju, ne zbog pameti, nego zbog straha. Jer budala će vas, ako budali se suprostavite, lupit će vas ili po džepu, plaćate porez na mišljenje ili će vas fizički likvirat. Prema tome, mi smo tad imali jednu veoma heterogenu strukturu socijalno-političku. Imali ste još uvijek je komitet mogao narediti policiji, pa sugerirati vojsci. Niste više znali ko vas može uhapsiti. Imali su ove balvan revolucije i ovdje malo sitnije, pa imate, idete, ja na primjer dođem, pa zaustave Đuro, bio predsjednik SDS-a, ja ga zovem, Đuro, spašavaj, šta je, evo, reko, ne daju mi da mrdnem, mislim, ne znam. Prema tome, moralo se biti relativno obazrivo, ali ja znam, oslobođenje je i mi smo, bar iz Tuzle, svi koji smo pisali za bosanske i za hrvatske medije, bili na ovoj strani. Ovi koji su pisali za politiku, za večernje novosti, ja razumijem i te ljude, njima nisu htjeli vjerovatno objavljivati tekst, ako ne navijaju za balvan evoluciju. I šta je problem? Uvijek ljudi govore o medijima. A mediji su uvijek sredstvo. Mediji nikad nisu bili, jesu bili djelomično akcelerator, ali nikad nisu bili radilice koja proizvodi stvarnost, nego je samo prati. Ja sjećam, govore novinari u Srbiji, kaže, tamo svi su navijaju za Miloševića. Ma ne, bilo je tamo masa ljudi koje je taj čovjek protjerao ko što je Hitler tjerao svoje, i književnik od Tomasa Mana i ovi, da ne nabrajam dalje, i oficire i kulturne radnike. Tako je Milošević protjerao sve koji nisu bili za jednu gorstačko-ruralnu politiku kakvu je provodila ta antibirokratska revolucija, odnosno kako su radili ljudi u Srbiji. Te refleksije te politike su udarale i nas ovdje, jer su imali svoje eksponente, ljudi. Sreća u Tuzli, mislim da je bilo da je bila sretna okolnost, to su građanske stranke pobjedile, jer gdje god su nakon početka rata, gdje god su SDA i SDS podijelile grad, tu je bilo najkrvavije. U Tuzli nisu dali da podijele. Ja sjećam, ja sam pisao, nekad se valja i našaliti, ja sam pisao, pišem tekst pa kažem, stvaraju SAO, HAO, MAO, mi ćemo u Tuzli napravi GAO, građansku autonomnu oblast, pa se ovi u početku smiju, a kasnije političari to prihvate. Prema tome, nije to nikakav doprinos medija, ali vam govorim da su mediji bili u situaciji da prate ljude koji zastupaju političke predstavnike. Na kraju krajeva, ja sam izuzetno, i svi smo mi izuzetno korektno pisali o svim zaključcima Skupštine gradske, koja, moram reći, Skupština je često zaključivala za nijansu drugačije stvari nego vrh države. I dan danas mislim da je Skupština u Tuzli, tad kantona nije bilo, da je Skupština u Tuzli donosila, čini mi se, racionalnije odluke nego što je donosio vrh države. Naravno, uvažavam i druga mišljenja, ali činjenica da se nigdje skoro nije, ne može reći da je bilo greške, govori o tome da ipak bilo veoma dosta ili bilo dovoljno razuma u Tuzli. Naravno, nije bilo nerazuma u Sarajevu, tam su okolnosti bile teže, ali mislim da se i početkom i rata mogla voditi za nijansu, makar druga politika, mada referendum je bio iznuđen. Mi smo mogli
odnosno Bosna i Hercegovina, ili prihvati da idemo da ratujemo u Hrvatskoj i da tamo ginemo, ili da ginemo za svoju državu. Pa ako će čovjek poginuti, naravno da ima više motiva da pogine za svoju državu, nego da ide i napada drugo. A mi smo, Bosanci, inače poznati kao miroljubivi, mi nikad nismo napadali. Znate, ja nisam istoričar. Istoričari, mnogi, ne svi, često pišu ono što kraljevima i što narodu odgovara. Ali da vam kažem, kad je u pitanju čitava istorija civilizacije na tlu Balkana, jedino je Bosna tokom istorije imala izuzetno upečatljive događaje od, na primjer, Batonovog ustanka, tu oko nove ere, koji je bio i naš sugrađan Sali Strašević napisao odličan roman. Znači, borili su se za Bosnu tad. Nije bilo ni u Srbiji, ni u Hrvatskoj, odnosno tad nije bilo ni Srbije, ni Hrvatska, ali tam nije bilo otpora. Kasnije su se borili protiv Turaka. Kasnije su Husein Beg Radaščević, drugi veliki pokret za Bosnu i Hercegovinu, i naravno tokom NOB-a isto su tako naši ljudi, i ovaj posljednji rat koji je bio najkrvaviji, najzločestiji, jer je, nažalost, Bosna napadnuta bila od susjeda. I mislim da su mediji u Tuzli za vrijeme ovog referenduma odigrali pozitivnu ulogu. Naravno, bilo je i onih koji su bili pod utjecajem SDS-a, oni su bili protiv, ali je većina bosanskih medija bila relativno korektna. Mi ćemo u nastavku emisije poslušati i pogledati šta građani Tuzlanskog kantona misle o danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine i kako ga doživljavaju. To je jedan od najznačajnijih datuma u Bosni i Hercegovini, gdje su građani izašli, glasali za nezavisnu i suverenu državu. Jedan datum koji treba možda da se upiše zlatnim slovima i da se taj datum u školskim obrazovanju prenosi, da mladi znaju šta je dan nezavisnosti i suverena država. To je najpriznatija država Bosna i Hercegovina, koju svi volimo i u kojoj trebamo da živimo. Ako ne paše, ja ne znam, mi stvarno smo malo su zalutali, i političari su zalutali previše, i šta bi drugo rekao. Narod treba da dođe u sebi, da kaže jedno, tu smo i tu ćemo da živimo. I to nam je dostojanstvo naše, koje nam je dato i priznato sve. Mnogo mi znači dan moje domovine, Bosne i Hercegovine. Ne znam više šta da kažem. Puno, puno, puno mi znači da nam živi Bosna i Hercegovina. Glasao sam za to i bio sam zadovoljan da smo ostvarili to, i sad kako je, tako je. Pa znači sve, nezavisnost države nam jedne jedine, obnavljanje državnosti, sve. Znači, borili smo se za ovu državu, moramo je sačuvati, da bude jedinstvena, da bude građanska, za sve narode, za sve narodnosti, za sve građane ove države. Prije svega, kao što znamo, dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, 1. mart, je datum kada je Bosna postala punopravna članica Ujedinjenih nacija, i za mene, kao i za svakog građanina ove godine, to je jedan od rođendana ove države. Nadam se da će Bosna trajati dugo godina, puno posle nas, i neka je vječna slava Bosni i Hercegovini. Obilježavamo dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine 1. mart i u nekakvoj svečanoj atmosferi. Ponosni smo na tekovine koje čuvamo od 92. kad je 1. marta u Ujedinjenim narodima Bosna i Hercegovina primljena pod okrilje Ujedinjenih nacija. Ponosni smo i čuvamo te tekovine i čuvat ćemo ih vječno. Pa, znači praznik naše države? Puno. Puno znači sa više aspekata. A o njima ja ne bih govorio, ali bi poželio ovim našim političarima da taj 1. mart zaokruže i da država profunkcioniše u punom kapacitetu. Eto, sutra praznik, kako vi nama govorio, to nama puno i značaj, dan državnosti,
naš obostanak na ovom prostor, ipak se uspili, istojili i ostali hrabri i pravili država i uspili smo i pravili smo budućnost i puno mi danas odmaramo i veselja za sutra. Tu se dan, neka se ne može zabraviti. Početak života naše Bosne i Hercegovine nakon dugogodišnjeg prestanka njene državnosti. Znam da u našem gradu posvećujemo pažnju onoliko koliko možemo. Mislim da još uvijek je recimo u odnosu na dan državnosti ovaj praznik zapostavljen, a trebalo bi imati isti značaj. Znači mnogo, mnogo. Državu smo napravili kako smo želili. Nemam šta više reći. Samo malo ovo se razvlači. Malo nas je. Manje, manje, sve gore, gore. Sad tako je kako je. Biće bolje. Pa to je poseban dan, ne samo za mene, nego za nas sve. Znači za cijelu Bosnu i Hercegovinu, jer to je dan znači kad smo mi postali nezavisni, kad smo mi svoji i trebamo da se ponosimo i da slavimo taj dan, jer zaista i za slaviti i jest. Trebamo da se dičimo i da nas bude u što većem broju da ovo obilježavamo. Pa za mene znači sve, znači ne znam šta bi rekao baš ono previše. 1. marta smo znači odlučili da samostalno živimo, da se izdvojimo iz bivše Jugoslavije. Tako smo i glasali znači 29. ili 1. marta, tako da je onda se. Iako je poslije to koštalo nas mnogo, ali eto tu smo, svoji smo nad sobom, imamo državu i to mi je najdraže od svega. Mislim da se država treba voliti svaki dan, posebno na dan kad je postala samostalna, kad se osamostalila, kad je dobila svoju nezavisnost, naravno da volim. Osoba sam koja će ostati tu, koja ne planira nigdje ići. Nema bolje države od boje države. Ne postoji nigdje u svijetu. Poručila bi mladima da ostaje u Bosni, da ne idu vani i tako. Valjda nam bude bolje ako Bog da. Sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine svim građanima i građankama koji su se opredijelili za suverenu državu ravnopravnih naroda. Herceg Srebrenik. Dan nezavisnosti je simbol hrabrosti i otpora. Čestitke građanima na svemu što su postigli uz želje za još mnogo uspjeha u budućnosti. Sretan dan nezavisnosti želi vam Fana Srebrenik. Neka dan nezavisnosti bude podsjetnik na teške trenutke prošlosti i odlučnost u izgradnji bolje budućnosti. Termoelektrana Tuzla. Čestitke svim građanima Bosne i Hercegovine povodom Dana nezavisnosti. Neka naša država uvijek slavi slobodu, jedinstvo i napredak. Sretno i ponosno obilježavanje ovog važnog dana. Općina Banovići. Dan nezavisnosti nas podsjeća na vrijednost slobode i nezavisnosti. Neka Bosna i Hercegovina uvijek ostane jaka i jedinstvena. Sretan dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Želi vam Piemonte Tuzla i Muška voda Kladanj. Danas slavimo Dan državnosti Bosne i Hercegovine s ponosom i poštovanjem prema našoj bogatoj kulturnoj baštini i historiji. Neka ovaj dan bude podsjetnik na našu sposobnost zajedništva i odlučnosti da gradimo bolju budućnost. Sretan dan nezavisnosti žele Saloni Mamić Živinice. Dan nezavisnosti nam donosi priliku da se prisjetimo borbe za slobodu i dostojanstvo. Neka Bosna i Hercegovina nastavi napredovati ka boljoj budućnosti. Sretan dan nezavisnosti želi vam kolektiv radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Čuli smo što građani Tuzlanskog kantona misle o Danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine i kako ga doživljavaju. Gospodine Tokiću, prije Bosne i Hercegovine, krajem 90. godina, odluku o proglašenju nezavisnosti od tadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije, kao što smo i utvrdili ovdje, donijela je Republika Slovenija, potom Hrvatska i Makedonija. Koliko je ovaj događaj i ovaj datum značajan u poređenju sa nekim
nekim drugim prijelodnim događajima u političkom životu Bosne i Hercegovine. Svaka i površna analiza tih dešavanja 90. i 91. pokazat će punu saglasnost, recimo, slovenačkih predstavnika i Slobodana Miloševića o statusu i budućnosti Jugoslavije. Dakle, nikakve dvojbe nema da, recimo, sprečavanje, recimo, promjena Ustava Savezne Republike Jugoslavije, Srpske Savezne Republike Jugoslavije od delegacija Slovenije i delegacije Srbije u Skupštini Jugoslavije, pokazuje da su oni imali jednako gledište s aspekta raspada Jugoslavije, jer nisu imali sporni pitanja. Dakle, zato i taj rat, pod navodnicima rat. Koje su ključne činjenice raspada Jugoslavije? Ključna je činjenica da nisu dozvoljeni uopšte parlamentarni izbori, niti bilo kakvi drugi izbori na nivou Federacije Federativne Republike Jugoslavije. Dakle, izbori se nisu desili. Izbori su se desili na nivoima republika. Pokrajine su već jednostranim ustavnim promjenama bile potpuno uništene, potpuno ustavno sankcionisane od strane Slobodana Miloševića i da u jednom takvom ambijentu politički i pravno Jugoslavija nije mogla opstati. Naravno, ja moram govoriti o zabludama politike unutar Bosne i Hercegovine. Sad kad se to gleda 32 godine poslije, sve je jasno. Međutim, mi moramo imati u vidu da je bilo grešaka, recimo, takozvane bosanske politike. Jedna od suštinskih grešaka jeste, kako bi rekao, nekritički ulazak u predizbornu koaliciju SDA, SDS-a i HDZ-a sa ciljem rušenja komunista i reformista. Tako je bio slogan njihov. Ne sagledavajući šta ta koalicija kasnije može donijeti. I postizborna koalicija. Oni su se dogovarali, ljudi, kad gospodin Tokić govori sa institucionalnog stanovišta izuzetno korektno, po redu sredu kako su ti procesi išli. Međutim, sa sociološko-kulturološkog stanovišta mislim da je osnovni uzrok da su te nacionalističke snage, naravno povezane i sa zapadnom Evropom, sa nekim, naravno, snagama iz zapadne Evrope, do te mjere ojačale da su više počeli narod vući za nos i vodati. Prema tome, mislim da je glavni problem da su uoči samog rata institucija samo formalno postojala. Pa oni kad su osvojili izbore nove vlasti, uzimali su iz SDK pare, to je javna tajna, niko, svako je radio što je htio. To bi bilo skoro pa neregularno stanje. Ušli su ljudi koji su doveli do rata da bi opljačkali svako svoje narode i još nisu izašli iz vlasti, još uvijek su u vlastima, naravno negdje više, negdje manje, te tendencije. I što mi se najblesavije čini, svi su veći bolševici od Džugašvilija, Staljina. Vi imate danas, govore, kad Tito diktatura, pa danas ovi predstavnici stranaka su veći diktatori nego što je bio bilo ko. Samo im je Staljin ravan bio. Prema tome, problem je diferencijacije društva na one koji zavode, znači imamo na jednoj strani zavjerenike u svakom narodu i imamo povjerenike. I počelo je s time, još uvijek taj proces traje, još uvijek nije završen. Zato imamo nezavršen rat, nemamo sistematiziranu državu, ovi još uvijek rade. Prema tome, samo su oni bili svjesni da će ovaj narod dovesti do kolapsa. Kad sam išao u srednju školu, pročitao sam Maksimu, kaže, paradoks je stvarnost koja još nije postala banalnost. Svijet je pun paradoksa, meni to nije bilo jasno, kasnije mi je postalo jasno, svijet je pun paradoksa, ali kad to svaki ahmak ili budala vidi, onda je to banalna stvar. Prema tome, samo da završim rečenicu. Želio sam reći da u principu, kad je došlo do ovih kritičnih događaja i kad je utvrđena platforma, kada je opredjeljenje Skupštine 14. oktobra bilo za nezavisnu suverenu državu Bosnu i Hercegovinu, a tada je obezbijeđen, od tada počinje puna, kako bi ti rekao, jedinstvo patriotskih snaga. U principu postoji jedinstvo patriotskih snaga. Do tada, u principu, mi smo
ja kao opozicioni predstavnik u parlamentu reformista koji su bili na vlasti u stvari u Tuzli ovdje, i Tuzla je inače primjer, Tuzla je odigrao vrlo značajnu ulogu u opstanku države Bosne i Hercegovine, mi smo bili razapeti između takozvanog bratstva i jedinstva SDS, HDZ-a i SDA, s druge strane i tegoba koje su nastajale s aspekta ugrožavanja i države Bosne i Hercegovine i ukupne sigurnosti građana. Prema tome, hoću reći samo sljedeće. Da smo uspostavili jedinstven, dakle, front patriotskih snaga, građanskih snaga, prije izbora 90. godine, tvrdim da bi mi u predsjedništvu imali apsolutnu većinu. Podsjećam da su tada građani Bosne i Hercegovine po ustavu koji smo mi kao višestranački parlament naslijedili, birali članove predsjedništva tako što su mogli birati svi sve. Dakle, svaki građan imao pravo zaokružiti 7 kandidata, 2 iz reda Hrvata, 2 iz reda Srba, 2 iz reda Bošnjaka, Muslimana i 1 iz reda ostali. Dakle, tako da bi u jednoj takvoj konstelaciji odnosa sigurno umjesto Karadžića i između Koljevića i ove Plavšićke došao neko umjereniji Mirko Pejanović ili ne znam ko su sve bili kandidati, i vjerovatno iz reda Hrvata umjereni kandidati koje su tada građanske stranke predložile. Dakle, tu je greška napravljena. Mi smo u stvari savez, Bosanski savez uspostavili tek kad smo vidjeli neposrednju prijetnju po Bosnu i Hercegovini. Jer historičari moraju objasniti jedan paradoks. Mi olako prihvatamo činjenicu da memorandum SANU je bio poznat i to i vole protagonisti tih događaja govoriti kako je to poznato još od 80. neke godine. Međutim, ako smo znali da postoji taj SANU, a znali smo svi, kod god se bavio društvenim, političkim radom i prije rata i prije višestranačkih izbora, znao je da postoji taj SANU, jer smo imali tada vrlo sposobne, jake medije, Oslobođenje igralo jednu ključnu ulogu na nivou jugoslovenskog novinarstva. Zašto je SDA kao najveća stranka Bošnjaka, Muslimana, ušla u predizbornu koaliciju sa SDS-om i HDZ-om, sugerišući da ljudi izaberu kandidate SDS-a i HDZ-a u područjima Srebrenice, Istočne Bosne i Bratunca, koji su izabrali umjesto predstavnika građanskih političkih opcija, izabrali Koljevića i Plavšićku. Dakle, tu mislim da postoji ta greška, ali, Bože moj, vrlo brzo se, dakle, po najkritičnijim momentima uspostavio taj Bosanski front koji je djelovao sa manje ili više oscilacija i koji je pogotovo s aspekta tog građanske, jer ja hoću reći da je odgovor na Skupštinu srpskog naroda, bio odgovor da je se tad formirao forum građanske demokratske alternative gdje su se okupili, dakle, koji je u principu išao na pravicu da se afirmiše što je moguće više građanski. I pregovori bi se drugačije vodili da smo mi vodili to unutar institucija, a ne između tripartitnih koalicija, jer ja govorim da su pregovori o budućnosti Bosne počeli znatno prije agresije. Dakle, vi imate Carringtonov plan, govorimo o ustavnom uređenju Bosne i Hercegovine, imali smo, dakle, posjete Bosni i Hercegovini, kada u principu antagonizmi počinju rat, mi nismo imali jasnu viziju kako organizovati Bosnu i Hercegovini. Problem je što su nakon višestranačkih izbora nacionalisti preuzeli institucije i preuzeli mehanizme prisile. Više nijedna politička opcija koja se demokratski bori nije imala šanse. To je, šanse su bile, što je gospodin Tokić rekao, prije izbora. Međutim, napravljena je greška i tako je bilo. Ja njima ni danas ne vjerujem da su oni za... Historijski kontekst, profesor. Historijski kontekst je sasvim drugačiji. Ja neke stvari koje ovdje čujem, naravno neću se složiti, jer nema historijskih činjenica, barem jasni, koji mogu to potvrditi. Svako posmatranje prilika u Bosni i Hercegovini, van konteksta, ukupni događaj Jugoslavije, isprazno. Do ovog vremena, znači do ovog vremena, imamo situaciju sljedeću. Slovenija u maju 1900, u stvaru decembru 90. godine je održala referendum.
Hrvatska u maju, Makedonija u septembru 1991. godine, raspada se Jugoslavija. U takvim okolnostima opstanak Bosne i Hercegovine značio bi podržavanje velikodržavnog srpskog projekta. Ove neke sitne stvari ja i neću negirati, nisam sudionik, ali jesam neko ko je upoznan sa istorijskim činjenicama. Istorijske činjenice govore tako. Bilo šta da se dešavalo u političkom smislu, krojila se jedna mapa posebna na ovom prostoru. Mapa velikodržavnih projekata. Mi to moramo znati. Na toj mapi Bosne i Hercegovine nije bilo. Nije bilo. Danas, znači, su nam dostupni izvori. I jedino ispravan put Bosne i Hercegovine jeste bio put u nezavisnost. Ona to potvrđuje 14. oktobra 1900. Ko je uopšte osporio to da je to bio put? Ja govorim o kontekstu. Vi u stvari još više optužujete greške bosanske politike. Dakle, vi govorite da je raspad već bio poznat u trenucima kad će se vezati zastave SDS-a, HDZ-a i SDA. Dakle, u tom trenutku već su bili poznati da će se raspasti Jugoslavija. Već je bilo poznati da će se raspasti. Zašto se, dakle, godinu dana u principu dalo srpskoj politici da unutar institucija u stvari stvori pretpostavke za ono što su oni pokušali učiniti, što smo mi naravno skupo platili. Ja moram istaći, pazite, mi moramo biti odgovorni pred istorijom. Mi smo nezavisnost države Bosne i Hercegovine svojim odlukama doveli u situaciju, međutim nju su tu nezavisnost i naše odluke su odbranili Armija Republike Bosne i Hercegovine. Niko nije skuplje platio nezavisnost. Historijski ja tvrdim da ništa nije bila komplikovanija situacija s Makedonijom, ali tamo rukovodstvo od starta vodilo jednu, kako bih rekao, puno mudriju politiku. Bio se ovdje horuk sistem išlo, pa smo prihvatali podjele ovako i onako. U stvari, stalno smo kasnili za potezima srpsko-hrvatske politike, koja je sinhronizovano djelovala od Karađorđeva, od dogovora Karađorđeva 1991. godine, a i prije toga. Niko od nas ne spori da je na Bosnu izvršena agresija, da je unaprijed pripremljen scenarij podjele, da je JNA postala srbijanska armija, hajde, neki kažu srpska, srbijanska. Mi jedino ovdje u tumačenju imamo različite nijanse u načinu na koji se domaća vlast pokušala opirati ili koliko je učestvovala. Jer Karadžić je bio vlast, Krajišnik je bio vlast, Plavšička je bila. Znači, mi govorimo o tome na koji način smo se pokušavali braniti. Naravno, sve su republike bile ugrožene, ali moramo priznati da je u Bosni najteža situacija bila i moramo priznati da su imali jednu i svjetsku politiku gdje se govorilo o tom terorizmu islamskom i onda su to jako dobro, odnosno jako zlurado koristili Srbijanci, ali sa stanovišta medijske propagande je to sramotno, ali su jako dobro tu radili. To me sad poslalo da vas pitam sljedeće. Kako je moguće da jedan narod, jedna zemlja iza koje stoji hiljadugodišnja historija doživi da jedna grupa nacionalista napravi jedno vašarište i poligon za igre svjetskih sila koji demonstriraju svoju moć? Moguće je na taj način što još Ebu Bekra postoji maksima, kaže, nema vječitog prijatelja, postoji vječiti interes. Obećavali su nam Švajcarsku, obećavali su nam velike penzije, ovo, ono, velike plate. Ja sjećam, ja sam pred rat pisao, kad ovi traže, nude višestranački sistem i kapitalizam, u svijesti većine ljudi stoje kapitalističke plate i socijalistički rad. Ali sam isto tako pisao, neće imati ni socijalističku platu, a imat će teži rad nego u kapitalizmu. Imaju ti tekstovi moji. Međutim, ljudima su obećavali jest ćemo i zlatnim kašikama. Sad viču da nisu.
Pa nema šta nisu obećavali. Prema tome, mi moramo priznat da je narod naivan najčešće i moramo priznat da istoriju, odnosno istorijske procese vode najduhovno, najžilaviji ljudi koji znaju narodu objasniti šta im treba. Ovi su narodu ponudili ono što narod priželjkuje, a ne ono što je bilo realno. Prema tome, šarena laža je odigrala svoju ulogu, a onda imali smo objektivno probleme sa strane povelike, i tu je problem što je narod masovno krenuo za ovim gorštacima agrarnim. Eto, tako. Gospodine Tokiću. Odgovor na vaše pitanje, kako se to moglo desiti, naravno da postoji taj međunarodni kontekst, postoji kontekst i puno prije 90. godina aspiracija i Srbije i Hrvatske na teritoriju i opstanak države Bosne i Hercegovine. Dakle, još sa padom, još sa raspadom Osmanskog carstva, te su tendencije, pogotovo od strane Beograda, bile vrlo jasno izražene. Ali ono što je za mene ključno, mi smo ušli u sve to 90. godine na prvim višestranačkim izborima podijeljeni. Mi nismo imali jedinstvenu bosansku politiku koja bi unaprijed predodredila šta je moguće da se desi. Mi smo imali ipak, ja neću reći da je to bilo svjesno, ja neću reći da je to bilo, ali bilo naivno politički. Mi smo imali ubjeđivanja, neće se desiti rata, mi ćemo dogovoriti sa Srbima i Hrvatima i tako dalje. Naravno, ta politika kad se raspršila, mi smo uspjeli obezbijediti jedinstven front, mi smo uspjeli obezbijediti jedinstveno vođenje države i u tom jedinstvenom vođenju države presudno je bilo politički, s aspekta politike, što su naša, dakle, rukovodstva, legalni institucija tokom agresije, osuđivala svaku vrstu zločina i represije prema pripadnicima drugih naroda. I na našim teritorijama to je bilo krunski. To je bio uspjeh, naš politički uspjeh pobjede. Kod nas nije dozvoljeno da se ruše ni katedrale, ni crkve pravoslavne, ni katoličke, ni jevrejske. I mi smo teritoriju koji sačuvao jednu vrstu koliko je u tim uslovima bilo moguće zajednički život. Posebno u Tuzli, gdje se je stvorena pretpostavka samim rezultatima izbora 90. godine kad su građanske stranke došli. Ja kritički taj osvrt pokazujem s aspekta da smo mogli proći sa manje žrtava, da smo ono što je bilo bjelodano, evo i gospodin historičar tvrdi, bilo je bjelodano da mi imamo sanu, bilo je bjelodano da će velikosrpski i velikohrvatski projekat ponovo ući u podjelu države Bosne i Hercegovine i mi smo to isticali u predizbornoj kampanji 90. godine. To je isti onaj sporazum koji su Svetković Mačik napravili 39. godine. Baš sam to sad htjela da pitam našeg profesora, da li je to stara matrica podjele Bosne? Pa naravno, to je jedan kontinuitet. Aspiracija, izražena aspiracija prema Bosni koji je i od ranije postojao i u ovom vremenu o kojem mi govorimo i danas postoji. Ništa se promijenilo nije. Ali želio bih samo gospodinu Tokiću da kažem vezano za usporedbu sa Makedonijom, sa status Makedonije bio sasvim drugačiji u tom trenutku. I onaj historijski i trenutačni status. U Makedoniji je dominiralo makedonsko stanovništvo po nacionalnom principu. Tu je bilo i albansko, a i neka historija koja je vezana za drugi Balkanski rat i odnos Bugarske, Grčke i Srbije prema Makedoniji nije tada davala prostora da se drugačije reagira od strane ovih velikodržavnih politika iz Beograda prema Makedoniji. I vi znate kako je armija se jednostavno povukla iz Makedonije. To nije učinila iz Bosne do 17. maja 1992. godine, dok nije formirala jedinice, srpske paravojne, da kažem, jedinice. Šest divizija je formirano i pripremili ih za agresiju. E onda se povukla. I u tom, ja ne negiram da nije bilo pogrešaka politički, ne ulazim u to posebno, ali ovo se ne može staviti u jednak kontekst. Isto koliko Sloveniju kad bi stavili. Ništa se ne može staviti u jednak kontekst, ali neću da ne odem u raspravu o Makedoniji. Pazite, prije
agresije i prije raspada Jugoslavije, većina makedonskog stanovništva je se popisala i kao bugarsko stanovništvo. Oni su svi uzeli pasoše bugarski. Da ne govorim da pitanje statusa Makedonije, historijsko, političko, i danas je pod vrlo teškim pitanjima, s obzirom da i Grčka ima aspiraciju i tako dalje. Tako da ja to ne bi pojednostavljivao kako ova. Mi smo naprosto prihvatili koncept, prihvatili sulud koncept, predizbornom koalicijom Hrvatske stranke, Muslimanske stranke i Srpske stranke, mi smo prihvatili koncept najpogodniji za podjelu države. Mi uopšte nismo pravili koncept 90. godine na izborima opstanka građanske države Bosne i Hercegovine. Nego smo išli u pravcu pregovaranja sa srpskom i hrvatskom politikom šta će biti sa Bosnom i Hercegovinom. Nama je taj koncept i nametnut. Nametnut je i ljudima. Mislim, ljude nije teško. Ljude nije teško navratiti. I nametnut je, bilo je i naši zagovornika takvog koncepta, slažem se, ali je većini ljudi nametnut obmanama i manipulacijama. Historijska činjenica. Gospodine, sad završim s ovim da ne bi ušli u svečarski trenutak. Historijska je činjenica da se prvaci SDA, HDZ-a i SDS-a uoči izbora i uoči izborne kampanje 90. godine, prvi višestranački izbora, svezali zastave, zagrlili se i zajednički rekli da im je strateški cilj rušenje komunista i reformista. Kad je već komunistički sistem i Berlinski zid pao, dakle, to je potpuno, to je, kako bih rekao, tjeranje vode na mlin velikohrvatske i velikosrpske politike. To je historijska činjenica. Vi historijsku činjenicu, pazite, 32 godine su prošle. Da li je to glavni razlog agresije na Bosnu i Hercegovini? Bilo bi ovako inako. Gospodine Tokiću. Bilo bi ovako inako, ali da nije bilo te koalicije, bili bi spremniji za odbranu Bosne i Hercegovine. Predsjednik Makedonije. Upala mi jedna ideja. To je bilo selo veselo koje i dan danas traje. Ljudi, vidite, 32 godine kogod je ovdje i ova trojka sad ide, isto pregovara. Kad mi govorimo o politici srpskog sveta, svi koji prihvate nacionalne aršine i pobijaju građanske, to je politika srpskog sveta, jer to je nacionalna politika. Jer ako neko prihvata tu politiku, jednostavno razdvaja narod. Nama kao građanima treba hljeba, ne igara, nego drugih ljudskih potreba. Evo, ja zaista pokušavam jezikom činjenica da govorim. Jezik činjenica ukazuje da su Kiro Gligorov, predsjednik Makedonije, i Alija Izetbegović, predsjednik Bosne i Hercegovine, ostavili zadnju nadu opstanka države i bili za tu soluciju. E sad, iz kojih razloga? Iz razloga što je Makedonija i makedonski narod, da kažem, i Bosna i bošnjački narod bili najslabiji u čitavom tom kontekstu disolucije Jugoslavije. Bilo se svjesno, ako se uđe u rat, kakav isto tog rata može da bude. To je taj takozvani njihov prijedlog asimetrične Jugoslavije. Ali stoji činjenica da u Makedoniji nije bilo dovoljno srpske populacije koja je mogla napraviti nered u Makedoniji kao što su ovdje SDS mogu napraviti u Bosni i Hercegovini. Mislim, jer Makedonci inače nisu bili neki ljubitelji bar koliko se vidimo. Erda, bilo je vaše pitanje, ali nije se odgovorilo. Vezano za međunarodnu zajednicu. Pa Badinterova komisija postavlja uslove. Ona postavlja uslove i kaže, hoćete li da idete u nezavisnost ili hoćete li da ostanete u ovoj krnjoj Jugoslaviji? I ako hoćete u nezavisnost, imaju postavljene uslove, referendum. Da, sad ćemo da završimo, da odemo do naših građana Tuzlanskog kantona, da vidimo sa kakvim emocijama su dočekali ovaj najznačajniji praznik za nas Bosance i Hercegovce. Za mene Dan nezavisnosti predstavlja jedan od najvažnijih datuma u ovoj godini.
predstavlja neovisnost moje zemlje, moje jedine domovine, za koju smo se, kako znamo, teško borili, za koju smo prolili toliko krvi, i smatram da bi svakog datuma u godini trebali obilježiti u svakom dijelu Bosne i Hercegovine ovaj datum. Bito je sam da taj dan nastavimo obilježavati svake godine, da budemo u što većem broju, ako Bog da, a danas veliki broj omladine je došla, što jako budi emocije u osobi, pogotovo ovaj ponos, jer su stari naučili nas da obilježavamo ove datume. Kao državljan Bosne i Hercegovine, naravno da mi predstavlja važnost, jer je tad moja država postala nezavisna. Za mene predstavlja sve, pošto sam bio sam učesnik kreiranja, odnosno braneći ovu našu državu, branimo sve što je u njoj. Neke meni Bosne moje i Ljiljana Aman Zlatni na zastavi bijele boje. Imam sve najljepše, kažem, svojoj državi, prelijepa država. Planiram ako Borda, jer imao je ovdje života i posla, naravno svega, tako da planiram dokle mogu jet. Voliš li svoju državu? Volim, naravno, i uvijek će voliti. Ja volim svoju državu i iskreno da kažem, ona meni mnogo znači i trebamo da poštujemo i volimo svoju državu Bosnu i Hercegovinu. Isto kao i dan državnosti, mislim da je jako važno da zapravo obilježimo taj dan. Naravno, da nam puno znači, kao i za sve građane Bosne i Hercegovine. Znači, rođendan, što bi rekli ovi u vrtiću gdje ja radim danas, je rođendan našoj Bosni i Hercegovini i puno nam znači što imamo svoju državu, što imamo svoja prava. Dan nezavisnosti mi prije svega mnogo znači iz razloga toga što je to prije svega moja država u kojoj ja se mogu lijepo osjećati, komotno živjeti, i trebamo da štitimo našu zemlju. Ovo znači život. Kad imamo slobodno da živimo, da se svoju zemlju. Gospodine Tokiću, koje smo ključne elemente države sačuvali pa i izgradili od izglasavanja nezavisnosti do danas mjereno međunarodnim standardima, a koje jesu temelj za izgradnju povjerenja u državu? Pa mi smo sačuvali državu u Bosni i Hercegovini, to je ključni moment. Mi smo priznati 22. maja kao punopravna članica Ujedinjenih nacija i to je možda historijsko najveće priznanje koje je Bosna i Hercegovina kao država ikad postoja. Pitanje je koliko smo mi bili dugo država, mi smo bili zemlja. Dakle, možda ispravnije reći da mi imamo hiljadugodišnju tradiciju kao zemlje Bosne, koja je sačuvala i kad je bila okupirana kompaktnu teritoriju kao nijedna druga zemlja na svijetu. Mi smo, dakle, sačuvali državu, ona danas ima 1000 mahana, dakle, ali je naša, mi je imamo, još uvijek je ona u našim rukama. Da bi je izgradili u jednu savremenu državu, mi moramo djelovati zajedno. Ponovno nam nedostaje bosanska politika. Mi smo sad u jednoj sasvim novoj konstelaciji međunarodnih odnosa. Dakle, globalno se mijenja svijet. Ujedinjene nacije su gubile bilo kakav uticaj. One postaju slično kao Liga naroda uoči drugog svjetskog rata. I mislim da je vrlo važno, kao što je bilo važno i 90. godine, objediniti sve bosanske snage. Bosanske snage. Mi danas imamo jednu političku scenu u kome su neka, kako bi rekao, neke unutar SDA-ovske svađe postale bitnije od opstanka države. Ja kad govorim unutar stranačke SDA-ovske svađe, ja tu mislim na NIP, mislim na one ljude koji su izašli iz SDA i mislim da moramo jedinstveno djelovati, jer država je najbitnija. 2000 naroda postoji u svijetu, a svega 200 država. Desili se našem narodu da ostanemo bez države, možemo gledati sudbino kako je to kad narodi koji nemaju državu, poput Palestinaca, Kurda i tako dalje. Ja tako zato apelujem, jedinstveno svi gradimo bosansku politiku, natjerajmo političare da zajedno djeluju u interesa države Bosne i Hercegovine, a ne u interesu fotelja i podjele vlasti. Ne možemo ih natjerat, možemo ih samo birat. Šta se meni čini? Imamo državu, teritoriju, imamo ustav, imamo zajedničke organe, imamo institucije. Nisu zajednički, nego organi države. Organi države, dobro, država je decentralizirana, imamo organe države. Znači, šta treba? Po mom mišljenju, samo u te organe treba izabrati
pametnije ljude. Možemo mi pričati šta hoćemo, ali ako ljudi ne znaju šta je država, ako ljudi ne razumiju društvene odnose, društvene procese, ako ne razumiju ekonomiju, onda će imati UKC, a neće imati akceleratora za ono, ko što mi danas ovdje nemamo, ili će imati problem kao Gavran Kapetanović u Sarajevu. Znači, trebaju nam ozbiljno pametni ljudi, a ne neozbiljni ljudi kao što mi imamo, i takve ne treba birati. Profesore, sa stajališta struke, a mi znamo da historija ima svoje zakone i svoje činjenice, da li je moguće napraviti reintegraciju podijeljenih društava s obzirom da se Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine obilježava samo u njenom jednom dijelu? Naravno da je moguće, međutim to su procesi dugog trajanja, da kaže, ne može se sve preko noći. Jako je bitno da mi, evo, 32 godine imamo državu nezavisnu, suverenu državu Bosnu i Hercegovinu. Imamo i taj Dejtonski sporazum, takav kakav je, nije dobar. Međutim, implementacija Dejtonskog sporazuma je jako slaba. Nije dala rezultate. Zbog čega? Zato što su one destruktivne snage djelovale svo to vrijeme, s jedne strane. S druge strane, probosanske snage su bile poprilično nemične u implementaciji brojnih procesa, aneksa i tako dalje. Ovo što su Jahić i Tokić kazali, ja se slažem, nama trebaju odgovorniji političari sa više znanja, sa više sposobnosti, sa više osjećaja izraženo prema državi. Ljudi koji znaju voditi procese, to je s jedne strane. S druge strane, bojim se jedne stvari, moram ovdje to javno reći, da je vrlo teško izgrađivati jedan funkcionalan sistem koji vodi prema euroatlantskim integracijama sa snagama koje negiraju državu, koje negiraju genocid, koje negiraju zločine. Tu treba djelovati međunarodna zajednica. Ko je to nadležan da tumači Dejtonski sporazum? OHR, međunarodna zajednica. Neka nas usmjeravaju na procese shodno evropskim normama. Nemojte, gospodi iz međunarodne zajednice, profesor, da nama postavljate norme. Sve ste u pravu, ali mi nemamo podijeljeno društvo, mi imamo apsolutno podijeljenu vlast. Vi vidite da je odnos između trojke i između SDA, na primjer, gori nego između HDZ i SNSD i trojke. Znači, imamo podijeljenu vlast. I još jednu stvar da vam kažem. Podijeljene interese. Podijeljene interese vlasti, da. Mi imamo naš Dejtonski sporazum, gdje smo, naša država, prihvatila sve konvencije i rezolucije internacionalnih organa, znači evropski i ovi, ali niko od ovih zavjerenika koje ljudi biraju u vlast, oni se stvarno zavjerenički ponašaju, niko od njih ne insistira da se to provodi. Druga stvar, ljudska prava su daleko širi obzor od nacionalnih prava i prave manje trenja, međutim, kod nas je... Kako? Gospodine Tokiću, koje se političke reforme ključne za unapređenje demokratskih procesa u Bosni? Pa ključno je da mi moramo imati jasnije stavove. Stat ću ovdje gdje Vehid rekao. Naš sastavni dio našeg ustavno-pravnog sistema jeste nadređenost Evropske konvencije o osnovnim ljudskim pravama i slobodama nad svim zakonima i ustavama nižih organizacijskih jedinica. Mi to ne koristimo dovoljno. To podrazumijeva da čak i u sudskim procesima građanin se može pozvati da se više poštuje, dakle, ono što je zapisano u Evropskoj konvenciji nego postojećim zakonima. Mi to nismo iskoristili. To je ogroman kapital. Ogroman kapital. Mi smo dozvolili, recimo, da nam se nametne lažni problem izbora člana predsjedništva iz reda Hrvata suprotno Dejtonu. Meni je potpuno logično da HDZ traži da se mijenja Dejtonski sporazum u tom segmentu. Ali ako će mijenjati Dejtonski sporazum, ova država ima 100 prečih stvari da promijeni prije toga. I to je suština. Mi imamo takvu defanzivu, da najbitnije pitanje za sigurnost i opstanak države, a to je uključenje države Bosne i Hercegovine u NATO.
euroatlantske integracije, mi ne smijemo reći što je vrlo važno da je to zakonska obaveza. Dakle, svako ko kaže da je protiv toga krši zakon, to je jednoglasno usvojeno, potpisano. Dakle, mi imamo jedan podanički mentalitet, prvo nekompetentni, pa iz toga i proizlazi podanički, pa i koruptivni ovaj mentalni sklop koji je trebao substituirati istrošenu politiku SDA kroz decenije, međutim, on se pokazao kao još gori. Ja ponovo kažem, moramo formirati prvo, definisati strategiju bosanske politike. Mi sad, kad bi nas sutra došao neki čudotvorac iz međunarodne zajednice i pitao šta vi hoćete, mi ne bi znali šta hoće. I srpska i hrvatska politika vrlo su jasno i Briselu i Vašingtonu i svim destinacijama rekli šta oni hoće. Mi imamo jednu, kako bih rekao, jednu vrstu nejedinstva koje moramo prevazići jedinstvenim nastupom da nas ne bi zadesila ponovo odbrana Bosne i Hercegovine koju ćemo ponovo morati skupo platiti. Ista sudbina. Da li smo, profesore, mi neku historijsku pouku naučili iz svoje prošlosti? Pa, zavisi kako ko. Oni koji razumiju historijsku nauku, historijske procese, svakako jesu. Međutim, imamo jedan problem u društvu da oni koji upravljaju ili koji su na vlasti baš se i ne trude da nešto od te historijske pouke preuzmu i u tome je problem. Tako da zasigurno ova država ima svoju budućnost, ona ima svoju perspektivu, ali mi moramo da budemo bolji svaku u svom segmentu, treba da da doprinos za razvoj ove države. Za kraj, poruka gospodine Jahiću. U vezi sa istijem, što kažu naši, kad mi je mama rahmetli bila već starija, ja joj stalno govorim u auto, hajde bolan ulazi, šta čekaš, kaj sine, da Bog da ostario, pa samo kratko, molim vas, ćeš, malo minut i pol pa do kraja. Pa ćeš vidjeti kako je. To je jedno. Ono što mi je djed govorio o nekim stvarima, ja sam mislio da on staromodan. Sad mi ne treba objašnjavati zašto mi je mama ulazila u sporo, a ne treba ni objašnjavati zašto je moj djed bio skeptičan prema nekim odnosima u društvu. Prema tome, to je već sazrijevanje, mislim. Gospodine Tokiću. Okupimo se svi oko Bosne i Hercegovine da je u ovim vrlo važnim historijskim sekundama sačuvamo kao jedinstveno da bi ne mogli braniti ponovo od agresije. Ja čvrsto vjerujem u opstanak Bosne i Hercegovine, ubeđen da će ona opstati i biti izgrađena kao savremena demokratska država, jer su danas svijest građana puno bolja od svijesti političkih elita i to je puno veći kapital u odnosu na ono što smo imali 90. godine. Dragi gosti, hvala vam što ste odvojili svoje vrijeme i uljepšali svojim pričom, vrlo konstruktivnom, ovaj danas svečani dan za sve Bosance i Hercegovce. Hvala i vama i hvala gledaocima koji su nas trpili da nas slušali. Cijenjeni gledatelji, hvala vam što ste bili uz otvoreni program radio televizije Tuzlanskog kantona Bosna prkosna osna. Vrlo dobro znate da je nezavisnost Bosne i Hercegovine plaćena vrlo visokom cijenom, etničkim čišćenjima, progonima, koncentracionim logorima, silovanjima. Bosanaca i Hercegovaca ubijeno je između 100.000 i 110.000. Više od 2.200.000 Bosanaca i Hercegovaca raseljeno je diljem Bosne i Hercegovine. Međunarodni sud u Hagu za ratne zločine osudio je 46 Srba, 12 Hrvata i 4 Bošnjaka. To sve dovoljno govori da je agresija na Bosnu i Hercegovinu bio najkrvaviji sukob u Evropi nakon Drugog svjetskog rata. Zato nam se valja okrenuti zajedno i u onome u čemu smo najbolji, graditi nam jedinu državu Bosnu i Hercegovinu. Mi smo za kraj sa razlogom ostavili generacije koje dolaze. To je Emrah Mutapčić, učenik drugog razreda osnovne škole Sladna i Srebrenika, koji će nam vrlo jezgrovito, jasno i poučno poručiti šta je Bosna i Hercegovina. Hvala vam na pažnji i do gledanja.
Bosnu su i osvajali i prekrajali, ali ona vazda ostajala Bosna. Uvijek pitoma, uvijek prkosna. Nije ona od juče, kako neki želi. Preživjela je ona stoljeća i stoljeća, na hiljade zima i hiljade proljeća. Ona ima svoje predivne planine, od Vlašića, Majevice, prednja Jahorine. Rijeke kao suza čiste, kao nebo plave, od Une do Drine, Neretve do Save. A tek gradovi koji Bosna ima, poznati su svima i to od davnina. Sarajevo, Mostar, Tuzla, Banja Luka, ako je Bosna tijelo, oni su joj ruka. Imamo i vlastiti dio svoga mora, još bezbroj ravnica i šumovitih gora. Žitorodna Posavina i Semberija Jarane mogu gotov same sve da nas nahrane. I stećaka imamo, i kamene kule, i bosanske pjesme u saz i u zurle, i taktove bosanskog čuvenog sevdaha. Šta god Bosna ponudi, ništa nije mana, jer glavno bogatstvo bosanski su ljudi, što ne treba nikoga posebno da čudi. Bosanac je dobar insan prije svega, neka njemu Bosni, neka Bosni njega. Eto, to bi trebalo manje i više znati. Bosancu je Bosna i otac i mati. Zato sam zaključi da ne trošim riječi, o Bosni ti pričam, jer od nje mi niko nikad nije prečio.